Nastavno na ovu tematiku vezanu uz otoke i život na otocima, bavimo se sada jednom drugom tematikom vezanom uz otoke. Sa mnom u studiju je urednik portala Gastro.hr, profesor geografije, svjetski putnik i ljubitelj piva i vina, Domagoj Jakopović Ribafić. Dobro jutro, dobro nam došao. Dobar dan, hvala puno što ste me zvali. Što je Rok otok? Uglavnom, Rok otok je jedan projekt koji se rodio u mojoj glavi pred nekih pola godine. Pred godinu i pol sam ostao bez sina i nakon te tragedije nisam bio baš nešto funkcionalan. U jednom trenutku sam sanjao da, poput Veljka Rogošića, dolazim do nekakve obale. Tamo ima puno ljudi, nekakva glazba svira, svi su sretni, svi su veseli. Okreće se neki vol, uglavnom totalna sreća, veselje, i moj sin, kojeg više nema, je tu kraj mene i plio sa mnom. U tom trenutku sam, kako sam volio Veljka Rogošića, jako cijenio, i bio sam pred nekih 20 kila i godina prvak Hrvatske u daljinskom plivanju. Nekako mi se iznjedrila nekakva misao da bih mogao plivanjem spojiti sve hrvatske otoke. Naravno, sve nastanjene hrvatske otoke, sve rtove, hridi i grebene, mislim da ne bi bilo baš pametno, ali ispostavilo se da ni ovo baš nije previše pametno, jer je u tih nekih 50 nastanjenih otoka, odnosno 51, su jako daleki. Međusobno, neki su bliže, neki su totalno jednostavni za otplivat. Recimo Ugljan i Pašman, to je 70-80 metara, Cres, Lošinj, Lastovo, Prežba. Ali naravno da priroda nije to zamislila jednostavno, i između nekih otoka ima puno više za plivat, tipa od Mljeta do Korčule 17 km. I onda sam u razgovoru sa mojim udrugarima, prijateljima koji su se okupili i osnovali udrugu, dogovorili smo se da bude to podijeljeno u tri etape. Tako da 6. srpnja ove godine sa plaže Lapad u Dubrovniku kreće prva etapa Rok otok. Trajat će nekih mjesec dana, ovisno o vremenskim prilikama, i posjetit ćemo 17 nastanjenih otoka. Znači, ja ću plivat od najbližeg rta do najbližeg rta pojedinog otoka, znači dva otoka, i nakon toga tih 17 otoka završetak je na Čiovu. Odmor, relaksacija, plan za sljedeću godinu, i sljedeće godine novih 17 i 2021. Od Čiova nadalje onda. Točno, stvari, od Drvenika Malog ćemo ići dalje prema Krapnju. To je taj jedan zgodni podatak gdje niko se nikad tog nije sjetio, pa je i tu su te nekakve udaljenosti veće nego što sam mislio. Recimo, od Drvenika Malog do Krapnje nekih 30 km, tako da ćemo to u nekih 2-3 etape proći. Pa to sam htio pitati, pa samo i ovih 17 km, Mljet, Korčula, kako će to izgledati? Dakle, plivaš, pratite brodovi, i onda u jednom trenutku prespavaš, pa se vratiš natrag i onda nastaviš dalje. To su poprilično velike udaljenosti. Da, to je u stvari jedna velika avantura, i cijeli taj projekt je u stvari avantura posvećena Rokovim i mojim tim putešestvijama. Naime, Rok i ja smo obilazili zemlje, otoke, županije. Imali smo nekih 18 županija, 5 država i 8 otoka smo skupili. I ovo je stvari nekakav nastavak mog sna da nas dvojica obiđemo sve te otoke. I dok sam to smišljao, nisam računao na takve neke sitnice kao što je 17 km. Ispričavam se. Ali kad sam imao 33 godine, sam uspio otplivati Faros maraton, to je 16 km. Naravno, u čuvanim uvjetima, baš na stazi u starigradskoj uvali. Ovo će biti puno zahtjevnije, puno teže, ali priča se širi. Dobra, priča se širi. U Hrvatskoj ima sjajnih plivača, triatlonaca, maratonaca, i ja se nadam da će se pridružiti na ovom pothvatu. Evo, već od Dubrovnika do Koločepa nekih 10 ljudi se prijavilo. Kažem, širi se dobra vijest, informacija putuje, i ja mislim da je, osim toga što je to sve u spomen mom sinu i meni, da se vratim u život nekako, mislim da je divna priča u tome da se naši otoci još malo bolje povežu, da se ljudi zbog tih nekih starih zavada da sad malo pređu preko toga, i da se sve to više poboljša. Znači, da recimo sad svake godine od Koločepa do Lapada, do Lopuda, da se pliva jedan prijateljski međuotočki maratončić 3-4 km, i da se ljudi, znači,
ovi domaćini da prime svoje goste, da popiju, pojedu nešto, ispričaju se, nasmiju i onda na kraju sezone da se to vrati nazad ili sljedeće godine, ali kažem da malo bolje zaživi taj život. Meni su roditelji trenutno na Korčuli, žive tamo zadnjih 15 godina, a moja majka i njezini otac i majka, moj pokojni djed i baka, su s Korčule. I svake godine u stvari gledam kako se to, kako je teško živjeti na otoku kad puhne malo jači vjetar, nema micanja. Moju majku je helikopter nedavno vozio u Split jer je imala problema. Uglavnom, mislim da bi sa ovom akcijom da bi se moglo nešto malo promijeniti, poboljšati, promijeniti ta slika tih otoka koji su super nama tu, ljudima s kontinenta, tih mjesec dana kad idemo na ljetovanje, a tijekom godine, okay, ono, kojim krive ono gdje su dole. Mislim da bi trebalo puno pažnju usmjeriti na to i nadam se da evo s ovim, da sa tom pričom i naravno da sa tom ljubavlju prema djeci, da će to sve biti bolje. Naime, jedan od tih dijelova projekta, plivanje u stvari čisto onako više za medijsku pažnju, ali ono najbitnije kad dođem na svaki otok, tamo želim privući pažnju lokalnih klinaca, osnovnoškolaca, recimo od 4. do 8. razreda najbolje. Pošto sam profesor geografije, prošao sam 62 zemlje i obožavam i Hrvatsku, i otoke, i prirodu, i ekologiju. I ispričat mi jednu malu priču o ekologiji, o našem planetu kojeg treba čuvati i na te probleme koji dolaze svakim danom. Sve više, prljave plaže, plastika, odbacivanje smeća. Pričat 15-20 minuta s njima, i nakon toga otići tražiti skriveno blago. Ima jedan mali trik s kojim ćemo ga sakriti jednu zgodnu stvarčicu na svaki od otoka i onda ćemo otići, ja se nadam da će biti 10, 20, 30 klinaca. Uglavnom, roditelji su također pozvani i onda idemo tražiti skriveno blago i kad napravimo tu avanturicu, nekih pola sata sve skupa pričanja i šetanja, dolazimo do broda, imam brod koji nas prati i tamo podijelimo klincima nagrade i meni je ono najznačajnije. Nakon tragedije sam otišao na najdalji mogući otok koji sam mogao, otišao sam na Zanzibar i tamo sam počeo pisati knjigu o našim razgovorima, o razgovorima djece i roditelja i evo to je sad obličeno u knjižicu, jednu malu, 70-ak stranica s prekrasnim ilustracijama i to bih podijelio, znači svako dijete koje se pojavi na tom eventu, na projektu Rok otoku, na svakom otoku će dobiti jednu tu knjigu. Ako to dijete sa roditeljem pročita jedno poglavlje na večer prije spavanja i ako se zagrlili i izljube, ja mislim da je projekt uspio. To sam htio sljedeće pitati, osim poruka o ekologiji, kakve su još poruke? Pročitao sam dakle da se djeca udalje barem malo više od ekrana nego što su sad prikovana za ekran. Točno. Tu trebamo ispraviti i mi sebe, roditelji, i trebamo ukazati djeci da nije u ekranima sve. Naravno da nisam sad neki sileđija koji misli da treba sve satelite srušiti i popaliti, nego bi trebalo to ravnomjerno i kvalitetno raspodijeliti. Znači, ono, sat vremena te elektronike, sat vremena trčanja, hodanja, sat vremena čitanja, sat vremena učenja, sat vremena razgovora, nekakvog nakon škole kad traje školska godina. I naravno da niko od nas to nikad nije uspio napraviti, to je užasno teško, ali ja se nadam da bi sa tim druženjem, znači, a to je sat vremena na godišnjem odmoru bez gledanja u ekran, znači pričanje, plivanje, traženje tog skrivenog blaga, fotkanje, mislim da je to nekakva ono dobra poruka da se možda nešto promijeni i u glavama roditelja, a i u glavama djece. Naravno, pritom pozdravljam sve divne, savršene roditelje, svu prekrasnu djecu koja već danas brinu o prirodi, šeću, razgovaraju i žive nekakav bolji život od, ja i dalje mislim, većine onih koji se uvlačimo u sebe. Kažem, ja sam prvi takav i meni će prvom dobro doći ovih tih stotinja kilometara plivanja i nekih, koliko će to biti, nekih par tisuća sati u moru. Pa rekao si 20 godina poslije, 20 kila prije, znači kako si pripreme sada imao? Jesu li to bile onako rigorozne kako smo vidjeli od Davora Roštuhara vezano za onu njegovu avanturu? Dakle, morao da si na neki način se pripremati, ipak nije to mali podvig. Pa evo, radim na masi trenutno. Radim na masi zato ću sigurno većinu toga potrošiti dok plivam. Ja plivam negdje od svoje 25. godine. Prije sam trenirao odbeku, ali sam počeo trgati zglobove i
pametni doktor mi je tad rekao da se počnem baviti plivanjem jer nisam više za te brze izmjene smjera. Bacio sam se u bazen, nikad nisam naučio kvalitetno plivati. Ja ne plivam dobro, ja plivam ko sjegira, ali kako je rekao jedan trener, sve u glavi. Sve u glavi, ja kad vidim neki otok ispred sebe i čovjek mi kaže tamo ti je cilj, to ti je toliko i toliko metara, sebi kažem to je toliko i toliko sati, idem to napraviti, polako ću, neću brzo i tu je taj neka priprema. Koliko je sat kilometar? Ba recimo ovoga, meni treba za jedan kilometar preplivati oko 16-17 minuta u bazenu. To je znači 20 minuta u mirnom moru, to je znači 25 minuta u valovitom moru sa strujama i vjetrovima. Naravno da sve se to mijenja, sve to ovisi, ali evo, prošle godine sam plivao jedan mini maraton, mislim da je 5,5 km bilo, kod Masliničkog mosta. I more je bilo 2 do 3. Sad uvijek kad slušaš vremensku prognozu 2 do 3, šta je to 2 do 3? Uglavnom sad na osobnom iskustvu mogu reći da je 2 do 3, da se zrigaš 2 do 3 puta, jer je to su stvarno ono, brijeg dol, to po 3-4 metra padneš u jednom trenutku, ga maknete jednostavno sa tvoje rute, ideš zamahnut pa profulaš, jako je to teško, puno teže nego što to izgleda, ali kažem, cilj je velik, projekt je divan, znam plivat, puno sam plivao, naravno da tu ima ogromnih problema, ogromnih poteškoća od svih morskih pasa, meduza, kornjača, hrvatskih tajkuna koji ono, voze te glistere bez da paze nekog oko sebe. Kažem, ali imat ćemo barku i evo, na početku, to u subotu u 9 ujutro, ovo za tjedan dana, doći će evo, već nekih 10 ljudi. Se prijavilo maratonaca, triatlonaca iz Dubrovnika. Kažem, ne samo zbog plivanja, nego i zbog tog višeg cilja da se klinci... Za kraj da te pitam, osim ljudi naravno koji ćete pratiti, trebate li i određena sredstva za sam projekt, prikupljate li financije, jeste li prikupili dovoljno i imate li dovoljno volontera? Puno hvala na ovom pitanju. Znači, volontera uvijek treba. Evo, napravili smo jednu grupu na Facebooku, na Facebook stranici Rok Otoka, gdje se ljudi javljaju. Uglavnom, mame iz okolice Dubrovnika su pokrenule sve. Napravili su čak i event, bit će podjela sokova i svega prije samog starta. A isto tako, sponzora nikad dosta. Sve što ostane, ako ostane, imamo jednu divnu ideju, koju još nismo spravili u plan, ali na 90% jedna humanitarna akcija i kad bude presica na kraju, ako preživim, negdje početkom rujna, čućete za tu priču. Mislim da je jako lijepa, a kažem, samo je bitno sad da što više ljudi to dođu, vide, poprate i samo da dođe tih par klinaca, pa da se podružimo, nasmijemo i nađemo to skriveno blago. Osim na Velikom Budikovcu gdje postoji jedan stanovnik, to je već malo je čudno, malo je upitno, ali nadam se da će biti furešta i da će biti super. Hvala puno na gostovanju u Novom danu i naravno puno sreće na cijeloj avanturi. Pratit ćemo djelomično etape, naravno puno sreće, puno zabavne, puno edukacije i puno volontera i financija vam želim. Ako vam to još fali, naravno čućemo se nakon, rekao si, mjesec dana. Točno, negdje 2.8. završava. 2.8. Čije ovo? Može, dogovoreno. Puno hvala. Puno sreće.